Opština Mrkonjić Grad jedna je među prvim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj koja je donijela strategiju populacione politike za period 2017-2021. Godina. Povodom slave opštine Ilindana, rukovodstvo opštine za porodice koje su dobile dijete u ovoj godini organizovalo je prijem. Milica Đurić, majka tri kćerke, dobila je 1000 maraka. Mala Vera ima još dvije sestre, Mariju i Janu. Sve skupa mnogo nam znači, mnogo nam pomaže. U ovim teškim vremenima svaka pomoć nam je dobro došla. Ja kao majka troje djece zaista imam i velike troškove i veliku odgovornost i brigu, a svakako pomoć opštine nam uvijek dobro dođe. Roditelji su zadovoljni što društvo stimuliše porast nataliteta. Mislim da možemo dosta s tim, barem možemo da kupimo pelene, hranu, nebitno što treba. Za 68 porodica koje su dobile bebu u ovoj godini, opština je obezbijedila novčanu nadoknadu od 33.000 maraka. U ovoj godini za svaku trećerođenu, četvrtu i svako sljedeće dijete isplaćivaće se naknada od 1000 konvertibilnih maraka, zatim za prvo i drugorođeno dijete naknada od 500 maraka u skladu sa mjesečnim primanjima roditelja. Opština je u budžetu za pronatalitetnu politiku obezbijedila 100.000 maraka.